Druga ovogodišnja aprilska akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Instituta za transfuziju krvi i Crvenog krsta Novi Pazar održana je u foajeu kulturnog centra. Iz Instituta za transfuziju krvi istakli da je odziv građana Novog Pazara slabiji u odnosu na prethodne akcije. Pa evo, protekli nekoliko časova prikupili smo nekih 20 jedinica, tako da se nadamo da će biti bolje nego prethodne, pre dve nedelje kad smo prikupili 22 jedinice. Da li možda to što je mjesec Ramazan utiče na ove akcije dalje? Da, utiče. S tim što u suštini generalno ne bi trebalo da utiče, zato što post ne utiče na davanje krvi i trebalo bi da kao i u redovnim akcijama, pošto poznato je da u redovnim akcijama imamo skoro uvek preko 60 jedinica, tako da... I koliko bi otprilike trebalo da bude tih jedinica krvi da bi to nekako bilo dovoljno? Da bi bilo dovoljno, da bi bilo dovoljno. Oko, na primjer, 100 davalca, 100 jedinica krvi po akciji bi trebalo da bude, da bi mogli, tako, oko 90 jedinica da bi mogla se pokrije, ali šta radimo, nalazimo se sa ovim brojem koji imamo. Krv je dalo 27 osoba, a akciji dobrovoljnog davanja krvi odazvalo se 32.